Da je nekim slučajem živ, Nikola Tesla bi danas slavio 166. rođendan. Ta njegova rođenja u Karlovcu se obilježava posljednje 4 godine, jer 3 godine ovaj genijalac živio na Rakovcu i pohađao gimnaziju. Mi često kažemo da je upravo Nikola Tesla u Karlovcu poslao Tesla, zato što je tada imao onaj konkretni i neposredni kontakt sa znanošću. Tesla je dobra vibracija. I s te strane to se odnosi i na mlade, nove generacije, ali i na nas koji nismo više nove generacije. Ne smije nam se nikako podrazumijevati. Moramo stalno dodatno raditi na njegovanju imena i vrijednosti Nikole Tesle u našem gradu, ali naravno i drugih onda i mladih znanstvenika i ljudi koji rade za opće dobro, a pronose ime našeg grada. Omaž Teslinom životu u Karlovcu bit će centar čije se uređenje privodi kraju na Rakovcu, a koje će osim turistima biti namijenjeno osnaživanju i podršci poduzetnika. Do sada, nažalost, naša županija nije imala takvu potpunu infrastrukturu i to je jedan obol koji dajemo gospodarstvu naše županije. Teslom pokušavamo inspirirati neke nove generacije da i oni na neki način krenu putem inovacija i znanja. Inovacija poput pametnih vrtova, koje je osmislilo 4 studenata, među kojima je i jedna Karlovčanka. Tesli se žarulica palila dok se, na primjer, utapao u korani. Ideji ovih mladih prethodio je ne tako dramatičan događaj. To je zapravo jedna vrlo zgodna priča sa jagodama, jer su dečki kupili jagode i onda nisu znali šta bi s njima, a u Rijeci kako su studirali, odeš doma i jagode u venu. Onda je trebalo nešto kao, ajmo smislit da se jagode same zalijevaju i tako jedno je vezalo drugo i došli smo eto do ideje pametnih vrtova. Posebnost ovog dekorativnog pametnog vrta koji se sam zaljeva i s Wi-Fi kontroliranim svjetlima je ta što je 100% hrvatski proizvod, razgradiv i jednostavan za korištenje. Mladi inovatori s njim planiraju osvojiti tržište, a u tome im već sada može pomoći novozaposlena ekipa iz poduzetničkog centra Nikola Tesla, koja sad radi u zgradi županije. Od jeseni sjedište će im biti na Rakovcu u novo izrađenom Experience centru uz Karlovačku gimnaziju. Vrijednost projekta je 32 milijuna kuna, a više od 23 milijuna su europska bespovratna sredstva povučena kroz ITU mehanizam.